podcast. Голема чест и задоволство ми е да го имам професор доктор Јахја Мухасиловиќ, професор по меѓународни односи на Универзитетот во Сараево. Професоре, ви благодарам за можноста да поразговараме. Hvala vama na pozivu, zadovoljstvo mi da mogu govoriti u vašem podcastu i mala ispravka, Internacionalni univerzitet u Sarajevu. Супер. Иначе, вие професоре, јас ќе зборувам на македонски, мислам дека ќе се разбереме, вие на вашиот босански јазик, мислам дека нема да има проблем. Ako šta ne budem razumio, ti me ispravi, ako ne bude odgovor išao u pravcu kojim si namijenio. Ваше, ти благодарам уште еднаш. Иначе, почитувани професорот е експерт по меѓународни односи, посебно сфера на интерес му е Република Турција, турската надворешна политика. Меѓу останатото тој студирал и магистрирал и докторирал, се извинувам. Магистрира и докторира. Да, магистрирал и докторирал во Истанбул, во Турција. Го зборува турскиот јазик, ја познава турската надворешна политика, па вие читателите на Чаршија Таймс и гледачите на Горан Димитриевски подкаст, верувам дека ќе уживате во овој разговор, затоа што да бидеме реални во Македонија, иако може би има вести за Турција сега со Чаршија Таймс, имаме ТРТ, имаме агенција надолу, меѓутоа она што недостасува кај нас е секако контекстуализација и коментар на тие вести, па многу често гледам дека во коментари пишувате, прашувате за Турција, се интересирате, доста има рич тие коментари што се за Турција, па еве професорот не угости, не направи чест да ни одговори на некои прашања. Професоре, некогаш ја нарекуваа болниот од Босфорот. Денес Турција изгледа како најжива сила на Блискиот Исток. Кој е моментот според вас во кој беше пресвртницата каде Турција кажа ние повеќе нема да бидеме болниот од Босфорот или некоја периферија на Европа, напротив, ние имаме сопствено геополитичко пространство. И како една Турција, која беше можеби само еден вид НАТО база за гаѓање во Ирак, од базата во Инџирлик, ги гаѓаше карпите во таа борба против сепаратистите од ПКК, како дојде до ова што Турција ја знаеме денес, моќна меѓународна или регионална сила? Turska nije, vi ste rekli da ona trenutno možda i najutjecajnija bliskoistočna država, međutim ono što razlikuje Tursku od ostalih bliskoistočnih država sa malim izuzetkom Irana je državnička tradicija. Turska je nasljednica Osmanskog carstva i ne samo u trenutačnom rukovodstvu, već de facto od osnivanja Republike Turske, oni su bili svjesni da su oni nasljednica jedne moćne imperije i da zapravo i čak i prije Osmanskog carstva da je Turska imala taj kontinuitet državotvornosti, naime da su uvijek bili ozbiljan geopolitički faktor. Tako da Turska u smislu koje mi razumijevamo bliskoistočne države, koje su uglavnom artificijelne tvorevine, koje su nastale iz pregovora, odnosno iz dogovora Sykes-Picot između Britanije i Francuske, gdje su Britanci i Francuzi vještački crtali granice nekih novih država, poput Jordana, poput Sirije, poput Iraka. Naime, to su sve države koje nemaju historijsko utemeljenje i nacionalni identiteti koje su kolonizatori stvorili na Bliskom istoku nisu prirodni. Nikada nije postojala sirijska nacija do kolonijalizma, nikada nije postojala iračka nacija. Čak i u osmanskom periodu, kad su ti dijelovi Bliskog istoka bili osmanske pokrajine, recimo konkretno na primjeru Iraka, Osmanlije su to uvijek ono što je danas Irak je uvijek bilo podijeljeno u 3 neke administrativne cjeline. Na sjeveru su bile nekakve kurdske samouprave, u centralnom dijelu Iraka su bila je sunijska samouprava, a na jugu Iraka je bila šiitska samouprava. I Osmanlije su recimo razumijevale da je to neka prirodna podjela Iraka. Isto tako sa Sirijom. Osmanlije nikada nisu imali sirijski ejalet, niti su se trudili da naprave nekakav sirijski identitet. I obično, naročito Sirija koja je jako podijeljena u etničkom i religijskom smislu, gdje sada imate Sunije, imate Alevije, imate Druze, imate niz kršćanskih zajednica od Maronita
pravoslavaca, i asiraca, asirske crkve, ermenske crkve, tako dalje. Naime, vrlo jedan složen mozaik i naravno Osmanlije nikada recimo nisu živjeli u zabudi da treba od njih sve stavljati pod istu administrativnu jedinicu, tako da je Sirija bila podijeljena u više nekakvih administrativnih jedinica Osmanskog carstva. Dolaskom kolonijalizma evropskog na Bliski istok, oni ne uvažavaju realnost na terenu, oni ne uvažavaju sve te razlike i prave artificijalne države, ali ih ne prave u smislu da one budu funkcionalne, već da isključivo služe u svrhu kolonijalizma. Pa recimo formiraju 32. godine Liban, od dijelova Sirije u kojima su maroniti bili većina, kako bi bliskoistočni kršćani imali neku državu sa većinom, iako se to kasnije vremenom promijenilo zbog demografije, zbog libanskog građanskog rata, gdje su kršćani u Libanu spali na 40, čak ispod 40%, tako da su to, kad kažemo Bliski istok, to je nekakva politička karta Bliskog istoka. Jedini izuzetak u tom smislu su Turska i Iran. Jer su Turska i Iran postojale i prije kolonijalizma kao utemeljene države koji su imali svoju kulturu, svoju administraciju, svoju državničku kulturu i tako dalje. Slično je i sa Turskom. Tako da Turska nije artificijalna tvorevina. I to je bila baza, naime ono što se naslijedilo nakon Turskog oslobodilačkog rata, to razumijevanje Turske države je naslijeđeno iz Osmanskog carstva, jer na Tursku republiku su pravili ljudi koji su bili zapravo osmanski činovnici. I oni su već imali iskustva u izgradnji države, vođenju institucija, upravljanju vojskom, upravljanjem resursima i tako dalje. Tako da Turci su uvijek imali, rekao bi da zaključim, uvijek su imali tu svijest da Turska mora biti ozbiljna država, da se treba ulagati u državu i tako dalje. Sada, naravno, vi primjećujete kao i svi ostali da je u jednom trenutku historijskom došlo do nagle promjene. Ja ne bih rekao da je to bila nagla promjena svijesti, ali definitivno jeste došlo do nagle promjene u nastupu Turske. Turska je zadnjih godina, i vi ste to primijetili, razumije se iz vašeg pitanja, postala je odvažnija, samouvjerenija, da treba nezavisno nastupati na međunarodnoj sceni. To je imalo svoju evoluciju, to se nije odjednom desilo. Prvi ozbiljni događaj koji se desio, a koji je utjecao da Turci dobiju na samopouzdanju, je definitivno bio pad Sovjetskog saveza. Jer ovo danas što mi vidimo proaktivnu tursku vanjsku politiku zapravo svoje početke ima početkom 90. godina, kada je Turska shvatila da na svojoj granici više nema Sovjetski savez i da njena sigurnost više nije do te mjere ugrožena. Čak su Turska je vidjela tu priliku rušenjem Sovjetskog saveza, gdje je niz centralnoazijskih, turkijskih republika postalo nezavisno. I Turska je vidjela priliku u tim zemljama da se pozicionira kao nekakva ozbiljna sila. Sada razlika je u tome što je u prvoj polovini 90. godina, a to je bilo pod vladom tada uglavnom Turguta Ozala. Problem je Turske tada bio što su proveli cijeli hladni rat gdje su bili vrlo lojalni NATO savezu, gdje su bili najisturenija istočna članica NATO saveza i jednostavno nisu infrastrukturalno bili spremni za ambiciju koju su imali recimo u Centralnoj Aziji i bivšim sovjetskim republikama. Osim raspada Sovjetskog saveza, Tursko je također pogodovao raspad Jugoslavije, jer je tokom hladnog rata su linije bile vrlo jasno. Većina Balkana je bila pod socijalističkim režimima i samim tim bliža Sovjetskom savezu, dok jedina država koja je bila, dvije balkanske jedine države koje nisu bile socijalističke, koje su bile u NATO savezu, Grčka i Turska. S Grčkom nisu mogli graditi, odnosno nisu mogli pozicionirati se u Grčkoj sa svojom infrastrukturom iz razloga što su imali problema bilateralni sa Grčkom oko niza stvari, od statusa turske manjine u zapadnoj Traki do pitanja otoka, demilitarizacije otoka grčkih i tako dalje, pitanje Kipra koje je uvijek opterećavalo odnos između Atine i Ankare, tako da definitivno oni nisu mogli reflektovati svoje kapacitete u Grčkoj, tako da je za njih Balkan bio zatvoren tokom hladnog rata. Raspadom Jugoslavije, raspadom Sovjetskog saveza, Turskoj se otvara ogroman prostor. I ona počinje tokom s početka 90. godina, počinje jednu tu proaktivniju vanjsku politiku, međutim, kao što rekoh, nije imala za to spremne kapacitete, infrastrukturalno nije bila spremna. Šta to znači?
znači da njena ekonomska moć u tom trenutku nije bila adekvatna. Nije bila adekvatno popraćena sa ambicijom koju je Turska imala. Njena vojna moć također. Vojna tehnologija je bila isključivo vezana za NATO savez. To je bila država koja je uvozila NATO-vu tehnologiju, a sama nije mogla proizvoditi vojnu tehnologiju. Soft powerski aspekt Turske nije bio toliko razvijen jer Turska nije imala takozvane javne institucije, javne diplomatije koje bi mogle širiti tu tursku kulturu u svim tim novim podnebljima. Jedini sektor koji u tom trenutku bio iole živ je bio nevladin sektor, gdje su sada Turci, to su kasnije je nastao ozbiljan problem na relaciji između vlade i Turske, ali gdje tokom 90. godina najviše ovaj Gulenov pokret i neke određene skupine nevladine organizacije, tako uslovno da kažem, su uspjele da se pozicioniraju u centralnoj Aziji na Balkanu sa svojom infrastrukturom, međutim to nije bilo djelovanje države. Sve je to bilo nevladin sektor i to nevladin sektor koji je uglavnom vezan bio za konzervativni sloj stanovništva. A tokom 90. godina je bila vrlo jak utjecaj vojske, koja sebe smatrala zaštitnicom sekularnog poretka u Turskoj, tako da se uvijek s određenim podozrijenjem i određenom rezervisanošću se posmatralo sve to djelovanje tog nevladinog turskog sektora izvan Turske. Tako da oni i nisu imali nekakvu podršku turske države. I uglavnom 90. godina Turska shvatila da ona nema jednostavno kapacitete da se ozbiljnije pozicionira u tom dijelu svijeta. Druga polovina 90. je naročito bila problematična za Tursku jer nisu imali stabilne vlade, tada su u Turskoj na vlasti koalicione vlade, vrlo neprirodne koalicione vlade gdje ste imali recimo vladu Bulenta Ecevita koji je bio socijaldemokrata, koji je opet bio u vladi sa ustacima Ozalove partije takozvane Ana Vatan partije. Opet oni svi zajedno su bili sa MHP-om, nacionalističkom strankom i tako dalje. Naime, imali ste 2-3 koalicije koje su bile krhke i koje nisu bile ideološki podudarne. I gdje svaki od aktera koji učestvuje u toj koaliciji bio podjednako jak. Naime, nije bilo centralne političke stranke koja bi okupljala tu koaliciju i onda su se te koalicije vrlo brzo raspadale. I Turska 90. godina ulazi u određenu krizu, naročito nakon 94. godine, jer 94. godine Tursku pogađa jedna ozbiljna financijska i ekonomska kriza i njen GDP polako počinje da opada, tako da se ti pokušaj 90. godina da se Turska ambicioznije postavi na međunarodnoj sceni izjalovili. Nakon toga naravno imate 93. smrt Ozala, to je što je također poljuljalo političku scenu, a imate nerede u Turskoj, uglavnom alevijske populacije, sukobe Sunija i Alevija na Ocama i tako dalje. I onda imate 99. godine zemljotres koji se desio u regiji Marmara u Turskoj, koje je 30-40 hiljada ljudi nakon tog zemljotresa poginulo i to je bilo popraćeno jednom inflacionom krizom s kraja 90. godina. Tako da su 90. bile potrošene u nekakvim pokušajima da Turska se ozbiljnije postavi. Sada 2002. godine se to polako mijenja. Šta se dešava? Prvo, na talasu reformi koje je sproveo Kemal Derviš u Turskoj, koji je bio doveden tada iz Svjetske banke da uredi tursku liru, odnosno da uvede tu fiskalnu disciplinu u turskom financijskom sistemu. On je uradio određene reforme koji je stabilizovao inflaciju u Turskoj i na talasu toga je dolazi do pobjede AK partije na izborima, jer je u Turskoj bio taj Dehontov sistem izborni u kojem je prag bio vrlo visok, preko 10%. I s obzirom da su samo dvije političke stranke, jer tada AKP uzma otprilike oko 32% glasova, jedina stranka pored AKP-a koja je prešla preko 10% glasova je bila JHP. I šta se onda dešava po tom Dehontovom sistemu izbornom? Da su dvije stranke koje su prešle tako visok prag od 10% su zapravo zavladale cijelim parlamentom. I sada stranka AKP koja je imala oko 32% popularnih glasova imala preko 2/3 sjedišta u turskom parlamentu. I to je naročito nakon fiskalne reforme koje je Derviš uradio, je odlično pogodovalo AK partiji da zavlada političkom scenom, a AK partija došla sa jednom novom premisom. Po toj premisi oni su se u početku počeo se distancirati jer su oni izrasli iz Refah partije, koju je vojska zabranila nakon što se desio puč 98. godine, nakon što je Erbekanova vlada sklonjena u februaru 98. godine. Oni su izvukli lekcije iz tog puča i onda su počeli nastupati sa nekakvih pozicija više liberalizma nego islamizma. Gdje su počeli da govore da su oni zainteresovani da uvedu Tursku u Evropsku uniju i da liberaliziraju turski
turski politički sistem gdje bi limitirali, to su koristili kao alibi za limitiranje moći vojske, s obzirom da se vojska jako mnogo miješala u politički život u Turskoj, gdje su konstantno radili te državne udare i oni su uspjeli set reformi da uradi. A nakon tih reformi jednostavno i fiskalne reforme prije toga Kemala Derviša je turska ekonomija jednostavno buknula. Počela je enormno da raste, 12%, 8%, 10%, zavisno od godine, i taj rast je išao negdje, gotovo nije prestajao sa jednim izuzetkom malim 2008. i 2009. kada se desila globalna financijska kriza, koja jeste zahvatila također i Tursku. U svim tim godinama od 2002. do 2014. otprilike turska ekonomija je enormno rasla. Sada na talasu tog ekonomskog rasta polako počeo da raste i da raste i samouvjerenost Turske na međunarodnoj sceni, gdje su oni shvatili da se njima ne isplati biti samo priključak NATO-a, niti zemlja koja je puki most između istoka i zapada, već su počeli prepoznavati da Turska zbog svog i geografskog položaja, zbog svoje historije i tradicije i tako dalje, može biti zapravo centralna sila i da može biti ozbiljan faktor na međunarodnoj sceni. Naravno, pogodovalo je Turskoj u tom trenutku što se 2006. 5. i 6. u Njemačkoj na vlast dolazi Angela Merkel, a u Francuskoj dolazi Nicolas Sarkozy, koji su odmah u početku rekli da ne žele Tursku u Evropskoj uniji. I već negdje Turska tada 2005. čini mi se oktobra 2005. godine počinje pregovarački status sa Evropskom unijom, međutim vrlo brzo nakon toga došlo do određenog razočarenja. Nakon što su Njemačka i Francuska otvoreno počele da koče put Turske u Evropsku uniju, dešava se još jedna stvar, 2004. Kipar postaje punopravna članica Evropske unije i Kipar koristi tu poziciju da blokira bilo kakav napredak Turske u Evropsku uniju. Onda su Turci shvatili da zapravo od tog evropskog puta, partija shvatila, da od tog evropskog puta nema ništa. I da po tim ekonomskim rastom koji oni imaju, i oni se naravno počeli nakon toga polako otvarati prema Bliskom istoku, nakon toga dolazi i takozvana Davutolova politika zero problems with the neighbors, odnosno nula problema sa susjedima, gdje su oni počeli da normalizuju svoje odnose sa susjednim državama. Ohrabreni time zapravo su počeli da vode proaktivniju i nezavisniju vanjsku politiku na međunarodnoj sceni. Sada je svjetlo. Ajde, možemo dalje ako želi. Ne, dobro je ovako da imamo jedan presek, pa posle možemo. Ajde. Ne, продолжете. I onda Turska naravno je bila proaktivna u svojoj vanjskoj politici, međutim razočarenje Zapadom je vrlo bitno tu da se razumije. Oni se razočarali, mada su Turci nikada u potpunosti nisu ni imali neko 100% povjerenje prema Zapadu i zapadnim silama. U početku je to nepovjerenje na početku prvih godina Republike je bilo prema Britancima i Francuzima, međutim, s obzirom da su od 50. i 60. Britanci i Francuzi više nisu tako ozbiljan faktor na međunarodnoj sceni kao što su nekoć bili, a to nepovjerenje se preskalo odnose bilateralne koje imaju sa Sjedinjenim Američkim Državama, međutim, zbog prijetnje Sovjetskog saveza, oni su morali su biti bliski Sjedinjenim Američkim Državama i onda, naravno, uvijek je postalo to nepovjerenje. Međutim, taj nekakav rez koji se desio, on se desio nakon državnog udara, pokušaja državnog udara 2016. godine. Kada se Turska razočarala, odnosno shvatila da jednim dijelom iza FETÖ pokreta, u Turskoj stoje naravno Sjedinjene Američke Države, sa svojom sigurnosnom aparaturom, definitivno, s obzirom da je taj FETÖ pokret je nastavak takozvane operacije Gladio, s obzirom da je postala klasična operacija Gladio tokom hladnog rata, gdje je za vrijeme još Trumanove administracije počela ta operacija građenja dubokih država u državama NATO članicama koje uvijek imaju potencijal, koje u sebi zapravo imaju jake socijalističke pokrete i uvijek postoji taj potencijal nekakve socijalističke revolucije da se desi. Jedna od takvih država je bila i Turska, ona je prepoznata kao vrlo fragilna u tom smislu, s obzirom da je postao poprilično jak ljevičarski pokret i u Turskoj tokom hladnog rata. Međutim, Amerikanci shvataju, njihov sigurnosni aparat shvata da nakon hladnog rata da komunisti više nisu nikakva prijetnja u Turskoj, već da će islamisti dugoročno gledano postati politički faktor u Turskoj
i onda oni naravno koriste svoje ćelije unutar određenih pod navodnicima islamističkih pokreta, između ostalog FETO pokret, koji je tada već poznat kao Gulenov pokret, i koriste njega zapravo kao nekakav nosač aviona za izgradnju te paralelne države unutar Turske, paralelne duboke države. I onda naravno Turci vremenom shvatili da zapravo Amerikanci koriste FETO pokret za pozicioniranje i instaliranje u tužilaštvu, u sigurnosnim institucijama, u policiji, u vojsci, u medijima i tako dalje. I onda su oni naravno, kada se desio taj državni udar tih svih golenista i njihovih ćelija unutar vojske i kada su vidjeli zapravo da Sjedinjene Američke Države nisu reagovali, odnosno da su na neki način navijale da dođe do smjene vlade AK partije, u tom trenutku Turci odlučuju jednostavno okreću čurak i definitivno se odlučuju da vode jednu suverenističku vanjsku politiku koja se neće isključivo vezati za Zapad i u fokus stavlja isključivo interese Turske. Tome je pogodovalo, naravno, iako je postojala ta debata i prije državnog udara o mijenjanju sistema političkog u Turskoj sa parlamentarnog na predsjednički, i onda se u aprilu 2017. godine se organizira referendum po tom pitanju, u kojem se stanovništvo se izrazilo i glasalo za to da dođe do promjene sa parlamentarnog na predsjednički sistem. To je sada centralizovalo moć u Turskoj, jer prije je donošenje odluka bilo dosta sporo, međutim, prelaskom na predsjednički sistem se to ubrzalo. Kako se to ubrzalo, plus ovo razočarenje prema Zapadu, plus ekonomski uzlet, sve to sada u spletu, je jednostavno gurnulo Tursku da vodi jednu neovisniju vanjsku politiku u kojoj se sada ona ponaša kao regionalna sila, odnosno makroregionalna sila, s obzirom da je u više regija prisutna, to je jednostavno gurnulo Tursku na tu stranu. I onda Turska odlučnije nastupa i u Siriji, gdje u početku osvaja ovoj takozvanoj operaciji Eufrat, odnosno štit Eufrata takozvani, Euphrates Shield, ili Efrat Kalkane, kako on to zovu na Turskoj, počinje polako izgradnju te tampon zone prema dijelovima u koje su tada YPG držao pod kontrolom. Također i to je bilo jedno razočarenje svojevrsno na Turskoj, jer Turska dugo vremena znala da je PKK financiran od strane Zapada, međutim kada su bili blizu da riješe pitanje PKK unutar turskih granica, pojavio se problem YPG-a. I onda kada su Amerikanci otvoreno svrstali na stranu YPG pod izgovorom da vode rat protiv ISIL-a, gdje su počeli naoružavati YPG, davati im oružje, graditi baze, trenirati YPG-ove trupe i tako dalje, Turci su nakon niza upozorenja su ipak odlučili, nakon 2017. 16. 17. godine, su ipak odlučili da oni izvrše ulet u sirijski teritorij i da počnu graditi tu tampon zonu. Kad su vidjeli da to ide poprilično glatko i da oni imaju kapacitete da ratuju izvan svojih granica, onda je jednostavno jedno je vuklo drugo. Zatim se desio Katar, pa su onda oni razbili tu blokadu saudijsku, pa se desila Libija i tako dalje. Najkasnije su u Somaliji spasli vladu u Somaliji, i onda su oni, pa na Gorno Karabah i tako dalje. Onda su oni vidjeli da zapravo oni stvarno imaju kapacitete da budu nezavisna, u najmanju ruku makroregionalna sila, i da njima zapravo ne trebaju Sjedinjene Američke Države niti bilo ko u tom smislu da pomaže. Naravno, sve je to bilo popraćeno kada su osjetili da su sami na međunarodnoj sceni, su maksimalno počeli da ulažu u vojnu tehnologiju, onda su dokazali u nizu tih ratova da je njihova vojna tehnologija čak i superiorna u nekim aspektima. Tako da je to jedno drugo vuklo i to su bili zapravo razlozi zašto je Turska se počela neovisnije ponašati na međunarodnoj sceni. Možda sam prebrzo ovo ispričao jer je suviše to сега ovako nešto, znači mislim дека je potrebno, zašto ovako kontekst, znači kontekstualizacija na nastaните беше dobro da дадеме за понатамошниот разговор. Ме интересира доктрината стратегиска длабочина, го спомнавте Ахмед Давутоглу. Дали оваа доктрина се уште е денес присутна? Дали тоа зашто се спомнува често и на Балканот во некои интервјуа, некои аналитичари ја спомнуваат како дали е тоа релевантна доктрина денес или Турција има некоја нова доктрина? Pa jeste ona relevantna. Ahmed Davutoglu zapravo nije ništa originalno i novo rekao, on je samo prepoznao podneblja koja bi se mogla smatrati strategijskom dubinom Turske i ona se podudaraju uglavnom sa granicama Osmanskog carstva u trenutku kad je on bio na vrhuncu svoje moći. I logično je s obzirom na geografski položaj Turske da je njena
strategijska dubina i na Balkanu, i na Bliskom istoku, i na Mediteranu, i na Kavkazu, s obzirom da takvu poziciju geografsku ima Turska, da ona dodiruje sve te regije. I ako ćete gdje graditi strategijsku dubinu, vi ćete graditi upravo onim podebljima u kojima ste geografski pozicionirani. Naime, logično da Turska neće svoju strategijsku dubinu graditi u Pacifiku, niti će graditi na Atlantiku, ona će graditi tu na Mediteranu, na Balkanu, na Kavkazu i tako dalje. Tako da Ahmed Davutoglu u tom smislu nije ništa originalno rekao i svaka država ozbiljnija ima svoju strategijsku dubinu i naravno onda su mnogi to koji su čitali knjigu Ahmeta Davutoglua su to počeli da zovu neoosmanizmom. Neosmanizam toliko zato što se samo preklapaju granice Osmanskog carstva sa njihovom strategijskom dubinom, ali Turska je geografski tu gdje je i bila, tako da je logično da to bude strategijska dubina. Ahmed Davutoglu, njegova knjiga, to je samo teorija i Turska se u svojim nastupima ne drži teorije. On je samo prepoznao jednu realnost na terenu koji je teoretski objasnio. I Turska se ne vodi nikakvom teorijom u tom smislu, mislim da se ona poprilično realistično ponaša. Ona koristi prilike koje se ukazuju za maksimalizaciju svog prisustva. I to radi svaka država, nije Turska tu sad ništa drugačije od bilo koje druge države u svijetu. Ona ima svoje partnere, ona ima zemlje koje preferira, ona ima narode koje preferira i to je logično. Isto kao što recimo Njemačka preferira u Bosni i Hercegovini Hrvate. Sve njemačke firme, Lidl kada dođe i otvara svoj centar, recimo distributivni, on ga otvori u kantonu Sarajevo, baš u mjestu gdje su Hrvati većina, nigdje drugo. To nije slučajno. Ili Rusija kad nešto otvara u Republici Srpskoj. Sada, i to nije problem kada radi Rusija i Njemačka, odjednom postaje problem kada Turska to radi. Tako da svaka država ima svoje partnere koje preferira nad partnerima nekim drugim. I to je prirodno, to je jednostavno tako. I to je prepoznao recimo Samuel Huntington. Zato on potencira tu kulturnu dimenziju, kulturološku dimenziju u međunarodnim odnosima. Pa on to zaključuje da će se nekad desiti neki sukob civilizacija. Zato što on prepoznaje da je kulturološka dimenzija vrlo bitna u donošenju odluka. Ona nužno ne mora biti presudna u svakoj odluci, ali u nekakvoj makrostrategiji ona je vrlo bitna. Tako da i Turska ima zemlje sa kojima bliže sarađuje i narode sa kojima bliže sarađuje. To je prirodno. Ако може едно подпрашање, тука ме интересира, јас спомнавме ПКК и ЕПГ и поддршката која Соединетите Американски држави им ја пружа во борбата против Даиш, ИСИС. Зошто според вас тука САД, Соединетите Американски држави, ги избра, да речам, терористи против терористи да се борат, а не ги ја избра Турција како НАТО членка? Сигурно Турција како НАТО сојузник беше доволен во борбата против Даиш, ИСИС, доколку гледаме сега им се овозможи тој пристап во Сирија. Зошто, со кое образложение, дали има информација со кое образложение САД не сакаше да ја земи Турција за сојузник, туку ги зеде овие сепаратистичките групи? Како САД реши да... Pa Amerikanci, ako me pitate, 2014. 15. kada počinje njihova operacija na Bliskom istoku, odnosno u Siriji, oni su zvali tu jednu koaliciju protiv ISIL-a. Дали постоеше недоверба во Турција? Дали они смета дека Турција е слаба за да се спротивстави на Даиш? Што ми е поентата? Зошто знаеме моќната турска армија, зошто седеше на страна, се користи едни против други? Вака, кој беше одговорот на САД во овој контекст? Pa vidite, Sjedinjene Američke Države, iako nisu saveznici, oni su NATO članice obje, i Turska i Sjedinjene Američke Države. Turci obično znaju da Sjedinjene Američke Države imaju svoje interese i svoju politiku i to vrlo često nije sinhronizovano sa interesima Turske. U tom trenutku oni se nisu mogli dogovoriti, za Tursku je YPG bila teroristička organizacija, a za Sjedinjene Američke Države nije. Iako zvanično PKK je i na američkoj crnoj listi kao teroristička organizacija i na Evropskoj uniji. I oni ipak odlučuju, ako su Turci njih uvjeravali, govorili da je YPG u stvari samo sirijska ekstenzija PKK i jeste, jer i Salih Muslim, svi ovi koji su zapravo osnivali YPG i PED i tako dalje, su ljudi koji su bili sa Öcalanom u kontaktu. Čak je Muslim studirao u Turskoj i on je de facto njegovo istureno sirijsko krilo bilo PKK. Nego go apsija vo Češka pa go puštija.
Molim? Имаше период кога го апсија Салих Муслим во Прага, па го пуштија како... Tako je. Tako. Da. I onda on se u tom tada nisu mogli dogovoriti i Turci su znali da ukoliko se bude ISIL, ukoliko oni budu bombardovali ISIL, da će taj vakum, i to se desilo, tu su bili u pravu Turci, kada se uništi ISIL, da će u taj vakum ući YPG. Asad nije mogao, jer Asad ratovao na zapadu Sirije protiv opozicije i protiv ISIL-a je ratovao tamo. I oni su znali da će sve istočno od rijeke Eufrat da će zauzeti YPG. I to se i desilo. Jer kada je ISIL došao do Kobaneja, došao de facto do turske granice, tad se Amerikanci uključili nakon Kobaneja, sve što je bilo oslobođeno od ISIL-a je jednostavno YPG zauzimao. I oni su znali da će se to tako desiti, onda se nikako nisu mogli sa Amerikancima dogovoriti. Problem je postao još veći za Tursku, kada su Amerikanci spustili svoje trupe tamo što je na područja Sirije koje je YPG držao. Jer su onda Turci imali još jedan ozbiljniji problem da sada ako budu bombardovali YPG, problem šta ako pogine neki američki vojnik. Jer su često YPG koristio američke transportere, koristili su sa američkim zastavama, su išli tako dalje. I stvorili su ogroman problem. I onda su Turci shvatili da ne mogu avijacijom, da ne mogu gađati, da ne mogu raketama gađati, jer ne mogu kontrolisati štetu, onda su ušli pješadijski i polako počeli da čiste teritorij. I to je trajalo neko vrijeme, sve do zadnjih dešavanja, kada je zapravo cijela Sirija oslobođena, dok nije oslobođena uz pomoć ovih trupa, tada je bio Đolani, sad je on Ahmed Šara, odnosno HTŠ koji je izrastao iz Nusre i tako dalje. Gdje su Turci sada morali cijelu Siriju da zauzmu da bi mogli uopće taj problem riješiti. Onda su napravili Amerikancima problem gdje su sada Amerikanci shvatili da se njima ne isplati ostajati na terenu, jer ne može se očuvati to, vojno se ne može očuvati, a njima se ne gine za Kurde, a s druge strane narušavaju bilateralne odnose sa Turskom. I naravno to se sve podudarilo sa promjenom Bidenove administracije, došla Trumpova administracija koja se bolje razumije sa Turskom nego Bidenova administracija. Tako da se Turcima tu zvijezde poklopile i oni su jednostavno uspjeli to da riješi. Oni još uvijek nisu u potpunosti riješili problem YPG-a u Siriji. YPG i dalje neće da se razoruža. Trenutno se vode politički pregovori, iako s vremena na vrijeme se desi pucnjava tu i tamo, ali uglavnom se sad to pokušava političkim putem riješiti. Kurdi traže autonomiju, visok stepen autonomije od Damaska, traže nešto poput Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, to Turcima ne odgovara nikako, čak Sirijcima više odgovara, više Šarinoj vladi to odgovara nego Turcima. I Turci prave svojevrsni pritisak na Šaru da to ne dozvoli. I Turci su rekli da ukoliko se njima dozvoli entitet, nešto slično što im se dozvolilo u Iraku, da on to jednostavno neće dozvoliti. I jedini garant koji oni u ovom trenutku imaju je da završe koridor koji su počeli, koji se u jednom dijelu prekida i da spoje taj koridor i nakon toga de facto i da ovi dobiju neki entitet za tursku sigurnost, to i nije toliki problem s obzirom da bi onda imali neku tampon zonu od nekih 40 km duboko u Siriju koji bi oni mogli kontrolisati. Znači može da kažeme дека во главном главниот геополитички интерес на Турција во Сирија. Значи ова прашање може да се смета за главен интерес на Турција во Сирија, курдското прашање, или според вас има и други интереси? Има ли други интереси Турција во Сирија освен ова прашање? Ili ovo je glavno praćenje sporazuma? Turci su dobili više nego što su očekivali. Jer oni se, prvo su, mijenjao se turski stav shodno dinamikama na terenu. Prvo da vas podsjetim, prije rata, oni su bili dobri jako sa Asadovom vladom. Erdogan je imao lično dobar odnos sa Bašar el-Asadom. Međutim, kada je počeo da ubija svoj vlastiti narod, kroz nekih otprilike 15 dana do mjesec dana, su dali Turci vremena Asadu ili da uvede izbore. Asad nije htio izbore da uvede. Njemu su Turci prvo govorili organizuju izbore. On to nije htio. On je nastavio da ubija svoj narod. I onda su Turci, kad su vidjeli da se on neće promijeniti, da će nastaviti sa masakrima vlastitog naroda, onda su Turci promijenili stav, onda su počeli da podržavaju opoziciju. I podržavali su opoziciju sve vrijeme. Čak je jedno vrijeme je zasjedala opozicija u Istanbulu, je bilo sjedište. Međutim, kada se opozicija podijelila između sebe, kada se tu jako mnogo frakcija raznih pojavilo, tada je Asad krenuo u ofanzivu, oslobađanje od dijelova koje opozicija drži.
i onda su Turci, se polako se sabijala ta podrška, odnosno ta opozicija koju je Turska podržavala, je polako od nekakve dominantne skupine postala jedna manjinska skupina unutar jedne široke koalicije koju smo zvali opozicija, koja opet unutar sebe ratovala na terenu. Pojavom ISIL-a je nastao još dodatan problem za Tursku, tako da je nakon toga je Turska odlučila da sama preuzme stvar, pa je ušla ona vojno u Siriju. Dok je paralelno vamo podržavala i HTS, Tahrir al-Sham, ali je paralelno podržavala i Siriju u dijelovima koje ona vojno držala. Gore oko Azaza, dio uz Tursku. Idlib. Pa zato ona je podržavala, jer je HTS je bio u Idlibu, i njih je podržavala, ali je podržavala i umjerenu opoziciju gore u Azazu. Tako da ona igrala na te dvije strane, i kada je iz Idliba krenulo oslobađanje, jer iz Idliba je krenulo, nije iz Azaza, iako su oni u jednom dijelu to koordinirali, mada je bilo i okršaja između ove dvije skupine, s vremena na vrijeme, i onda su oni jednostavno, kad su zauzeli Damask, Turska je tu sada počela zagovarati novu politiku, a to je teritorijalni integritet Sirije. I počela je podržavati najotvoreno ovu šarenu vladu. A интервенциите што ги спомнавте, Маслинова, Гранка и како беше таа другата, кога Турција влезе во северот на Сирија, причината зашто Турција дури на крајот интервенираше, значи дури беше што Турција не сакаше да види на своја територија поголемо присуство на мигранти, дали ако Асад тргнеше на Идлиб, Идлиб се испразнеше, тоа ќе значеше уште поголем број на прилив на мигранти на турска територија. И тоа е поглавно можеби главната причина која тука Турција решава да влези во Сирија, и ние сме од тука сведоци за тие турски бајрактари. Значи тука за прв пат мислам може да се каже таа успешност на тие турски дронови кога стануваат веќе светски познати, кога веќе и русите мислам дека во даден момент беа изненадени од турските бајрактари, па после тоа како рековте веќе Турција sprovедува успешни акции. Јас велики проблем, мигранти су били велики проблем. Мислим, имали су ону, можда е ружно речи, ali ekonomsku isplativost migranata. Ekonomski se isplatilo Turskoj radi tržišta rada. Mislim, iako su oni oborili cijenu tržišta rada, ali jeftina radna snaga, 4 miliona svježe krvi, to je Turskoj trebalo, naročito u trenucima kada njihov fertilitet pada rapidno u Turskoj trenutno. Njima su u tom smislu migranti dobro došli. I ovi koji bi došli iz Idliba bi dobro im došli. Međutim, napravo su politički problem za Erdogana. Jer je opozicija konstantno kritikova veliki broj Sirijaca u Turskoj. U jednom trenutku skoro 4 miliona. I tako da je to njemu stvaralo politički problem. Oslobađanjem, naravno, Sirije od Asadovog režima, on je riješio taj politički problem, ali je nastao ekonomski problem. Tako što se sada Sirijci počeli vraćati u Siriju, jer sada fali radne snage u Turskoj. Tako da je riješio politički problem, ali ne ostao ekonomski problem. А може да се каже дека сегашната администрација со Ахмет Ал-Шара во Сирија дека е проект на Турција или не? Ne znam. On je velika enigma. Mislim, imam svoje neko mišljenje o tome. Затоа што Турција беа прва која посетија Хакан Фидан, Ибрахим Калин беа први кои во Дамаск отидоа после, да речам, ослободувањето на Дамаск, тие беа првите представници кои отидоа па... Šara je velika enigma. On ima naravno podršku Turske. On ima dobre odnose sa Turskom. I nekako njegova pobjeda je maksimalizirala utjecaj Turske u Siriji. Sve to tačno. Međutim, nisam siguran da dugoročno se može računati na njega. To je jedna stvar. A druga stvar, mislim da osim Turske tu još ima nekih utjecaja. Ne možda lično toliko na Šaru, a možda čak i na njega lično, već i na čitavu njegovu postavu oko njega. Mislim da tu ima još nekih aktera. Јас се сеќавам во медиумите кај нас имаше збор за Ахмет Ал-Шара дека тоа ќе биде налик на Багдади, ќе ги убива христијаните, ќе прави масакри. Веднаш се пристапи со гард критички, меѓутоа сега гледаме, значи има најава дека ќе го посети Вашингтон, значи има добри односи со христијанските заедници, таму ги прима делегациите, дека има една прагматична
да речам, политика и стратегија која за сирискиот народ веројатно е добра. Прашање ќе биде за другите сили, колку ќе биде тоа, секој ќе сака да го искористи. Би сакал да ве прашам само нешто за Турција, Сирија. Исто така таму една од можеби главните сили покрај САД и Турција, Саудиска Арабија. Дали Саудиска Арабија и тие турско-саудиски односи после 2018, после Кашоги, после дали може да по прашање на Сирија да бидат, да речем, заеднички, дали тука може да постои некоја соработка Турција воено да и помага на Сирија и ги обучува овие залевските земји, да не е само Саудиска Арабија преку инвестиции, и дали тоа би било можеби некое решение за Сирија вака, или се уште Сирија далеко од било какво стабилизирање? Па има у Сирiji su odmah svi nakon što je pao Asadov režim su poletili da se pozicioniraju. Turci su prirodno se pozicionirali, jer su već bili tu vojno prisutni, a istjerani su Rusi i Iranci. Doduše, Rusi su ostali u Tartusu, a međutim u ostalim dijelovima Sirije su istjerani iz ostalog dijela. Iranci također. Ta zadnja iranska skupina je preselila u Irak, preko pustinje, preko kurdskog teritorija su prešli u Irak, tako da Iran trenutno nema skoro nikakav utjecaj. Međutim, nakon Turske su vrlo brzo, Amerikanci su također prisutni i preko Šare i preko Kurda. Oni nikad nisu u potpunosti izgubili svoje prisustvo. Izrael je iskoristio automatski situaciju da na jugu zauzme određene dijelove i naravno ove zaljevske arapske države. Naročito Saudijska Arabija tu vrlo bitna. Jer Saudijska Arabija također ima svoje ljude u vladi Šarinoj. Odnosno ljude koji su bliski Saudijskoj Arabiji, bliži nego turskoj liniji. I vi već u Šarinoj administraciji imate ljude iz turske linije, ljude iz saudijske linije, ljude iz američke linije. Naime, već to postoji. Katar je također, oni su isti dan, Katar i Turska su otvorili svoj konzulat u Damasku, je odmah dio tu pokušao da uđe i mislim da je dobro što Katar ušao. Međutim, pokušali su i Emirati i pokušavaju dan danas. Tako da je tu sada borba za utjecaj, trenutno i dalje dominantna Turska, od muslimanskih država, poslije toga bih rekao da je Saudijska Arabija, međutim Emirati i Katar također imaju određeni utjecaj, s tim da uloga Emirata po meni nije pozitivna. Saudijska Arabija 50-50, neke stvari su pozitivne, neke ne, jer Emirati vode jednu vrlo štetnu politiku, rekao bih, gdje svugdje guraju nekakve alternativne politike. Bilo je da je riječ o Siriji, bilo je da je riječ o Jemenu, bilo je da je riječ o Sudanu. U svim tim dijelovima gdje postoji neki ustaljeni poredak islamistički, on to pokušavaju preko svojih ćelija da razvali. To je specifikum njihove vanjske politike zadnjih godina. Naročito Abu Dhabi vodi takvu politiku. Tako da Emirati igraju tu jednu negativnu ulogu i oni su prepoznati kao takvi. I rade sve u svojoj moći kako bi ihvanijsku liniju, ihvanov muslimin liniju, a kako bi je oslabili gdje god mogu. Šara lično nije ihvanov muslimin, međutim u stavovima koje je počeo zauzimati sve više liči na ihvanije. Na način vođenja politike sve više liči na neki ihvanijski način politike. Iako njegov background nije to, što se razumije. Tako da je trenutno ideološka borba također postoji unutar same Sirije. A дали имаше дека Шара ќе се приклучи, имаше некои вести, некои информации дека Ахмет ал-Шара и Сирија би се приклучила на тие аврамски договори, како се каже, абрамски споразуми. Така, дека во замена за сигурност, дека Америка би гарантирала било каква сигурност или несигурност за Сирија во замена за... su se pokazale neefikasnim na primjeru Katara. Da se nije desio Katar, možda bi on već bio u Abrahamskom sporazumu. Međutim, Katar je pokazao, primjer Katara gdje Izrael bombardovao Katar, iako Katar milijarde plaća za zaštitu od napada Amerikancima, Amerikanci, Izrael to ne mogu raditi bez pomoći Amerikanaca,
su bombardovali, ipak je Katar bombardovan od strane Izraela. Tako da tu će zavisiti, naime, ukoliko Šara uđe u Abrahamski sporazum, onda evidentno Amerikanci imaju veći upliv u sirijsku politiku nego Turci. Ukoliko on ipak ne uđe u Abrahamski sporazum, ostane na ovoj nekoj turskoj liniji, onda je to dokaz da ipak Turska ima tu dominantniju poziciju u Siriji. A ukoliko bi zaključivali po riječima Donalda Trumpa, ispada kao da Turska skroz kontroliše Šaru i Siriju, međutim ja nisam 100% siguran u to. Mislim da će vrijeme pokazati. To su neki primjeri koji će nam pokazati zapravo ko ima najviše utjecaja. Da. Сега малку јужно од Сирија ако отидеме, а тоа е болната точка Газа. И ова примирие на кое сме сведоци последната недела, иако за некој е примирие, за некој не е примирие, се уште гинат цивили, Израел се уште врши одредени операции. На Турција се забранува, од една страна на Турција се забранува влез, се вели дека турско присуство, нели тие изјави во израелските официјални лица кои вика дека турско присуство нема да дозволиме во Газа, дека тоа веќе значи нели Османлиска империја доаѓа прв пат после колку години во Палестина и дека како вие гледате тука Турција, каква улога ќе има? Таа беше една од потписничките на тој мировен договор во Шарлем Шейк, во Египет, Ердоган, нели сето тоа. Меѓутоа на терен некако тешко оди тука, на терен се уште има натезање, како велите вие. Како вие гледате, што ќе се случува тука сега според вас? Ќе има ли мир, повторно ќе продолжи војната? Дали Турција ако продолжи војната со овој договор би имала некакви одврзани раце, па дури воено да интервенира против Израел? Тоа е едно од прашањата кое Pa vidite, ovaj sporazum koji je Hamas obvezao, ja mislim da je poprilično nepovoljan za njih. On se desio isključivo iz razloga što je Trump napravio ogroman pritisak i što je uključio 3 zemlje kao garantori. Sad je veliki pritisak na zemljama garantorima, Turskoj, Egiptu i Kataru. I na neki način Hamas se nada da su to 3 zemlje koje mogu artikulisati možda interese Palestinaca, ne samo da ne kažemo samo Hamasa kao političkog faktora, već interese Palestinaca, i dobro je da su oni garantori, jer da je to išlo na relaciji da je samo Amerika natjerala Izrael, bez ikakvih garancija je bilo vrlo problematično. Dobro je da se uključilo više zemalja u to. Međutim, Izrael ima jedan strah koji je opravdan strah vis-a-vis sad iz aspekta Izraela, iz cipela Izraelaca. Oni se pribojali, a to im se sada dešava, oni se pribojali naročito tamo negdje 2013. 14. nekakvog formiranja sunijskog polumjeseca oko Izraela. I to je bilo vrlo blizu da se desi baš 2012. 13. 14. nakon arapskog proljeća, kada je jedna po jedna arapska država sa sunijskom većinom, to isključuje sad Irak, su dolazile ihvanije, stranke koje su utemeljene na pokretu Ihvan el Muslimina, su počele dolaziti na vlast. To se vrlo blizu bilo da se desi u Siriji, jer da vas podsjetim, sirijska opozicija ušla bila u Damask i pola Damaska zauzela i bila vrlo blizu Asadove palače. U Egiptu se desio prevrat, svrgnut je Mubarak, došao je Mursi na vlast, Ihvan. U Libiji je Gaddafi bio poražen, Ihvan je bio pobjedio. U Tunisu je Ganuši, odnosno Ihvan, došao na vlast. U Alžiru i Maroku je Ihvan pravi ogroman pritisak na vladu, naročito u Maroku, gdje onda kralj popušta Ihvanu, u parlamentu daje im određene ustupke. U Jordanu Ihvan uvijek svakako bio jak. Tako da šta se desilo? Da je Izrael u jednom trenutku se našao okružen sunijskim ihvanijskim polumjesecom oko sebe, a sve to u tom nekakvom sunijskom polumjesecu, bloku, Turska bi bila primes inter pares, prva među jednakima. S obzirom da je već imala ekonomsku moć, jak soft power, već iskustvo, vojno jaka i tako dalje. I Izrael se pribojio da bi se formiralo neko osmansko carstvo, pod navodnicima, ihvanijsko osmansko carstvo u njihovom okruženju. I oni su uložili maksimalno preko Obamine administracije, maksimalan trud da to razvali. I uspjelo se razvaliti. Vrlo brzo iza toga, nije slučajno, se pojavljuje ISIL, koji napada opoziciju i slabi opoziciju, a malo iza toga opozicija se počne povlačiti iz Damaska, Asad preuzima inicijativu, malo iza toga dolazi do svrgavanja Mursija, dolazi Sisi,
malo iza toga reaktivira rat u Libiji i tako dalje. Naime, sve te Ganuši, kasnije silazi s vlasti i tako dalje. Tako da su oni uspjeli u to negdje sredinom 2010. 14. 15. u Turskoj se dešava državni udar i tako dalje. Jedan dio toga financiran iz Emirata. Ništa od toga nije bilo slučajno da se baš se u te 2-3 godine desilo, gdje su oni uspjeli i uz pomoć Amerike i Izrael, svi oni zajedno da okrenu to u vrlo jednu nepovoljnu situaciju. Sada, 10 godina poslije 2025. nešto slično, ta dinamika koju su zaustavili, slična dinamika se počela dešavati. Gdje sada Sirija, Turska najjača u Siriji, Šara vodi trenutnu politiku kako vodi je briljantna. Nije agresivan, pustio je Jalevije u vlast i kršćane u vlast, ne zavodi na silu šerijat, iako je konzervativno društvo, ali ne zavodi na silu, ne radi to na silu. Vrlo mudro radi, vidi se da sluša Tursku, gdje je u Gazi se Turska uvodi kao garantor, sa Libijom sa Egiptom normalizuje odnose, u Libiji već ima prisustvo, ali je normalizuje i sa Haftarom odnose, sa Bengazijom i tom stranom. Tako da polako ono što je bilo 2013. 14. se polako počelo ponovo formirati na terenu. Tako da Izrael i Obamina administracija tu dinamiku koju su uspjeli da poremete Emirati, svi ti, i Saudija je odradila svoje, polako se ta dinamika, očito je to neka prirodna dinamika. Očito je to realnost na terenu, koju vi konstantno pokušavate promijeniti, ali nekako opet isto kao voda ide u tom pravcu, jer je korito tako formirano. To korito formira historija i razne dinamike kroz historiju, vi to ne možete promijeniti. Tako da Izrael zbog svoje agresivne politike koja ne uzima u razmatranje ništa, već napada i radi genocid kakav radi, je na kraju se njima obilo o glavu i došlo na ono na što su oni bojali. Znači, smetate deka ovaj miroven, da kažeme, dogovor, deka ke traje, deka ke bide ili deka... Ja mislim da neće trajati, Izraelu ne odgovara da traje. Izrael ne odgovara iz više razloga. Upravo iz ovog razloga koji sam spomenuo ne odgovara. To je prvi. Drugi razlog zašto im ne odgovara, Izrael je izgubio. Zašto je izgubio? Izrael je pobio možda preko 100.000 ljudi, od čega 20-30.000 djece. Međutim, Izrael nije eliminisao Hamas. To je ogroman udar na reputaciju Izraela, da ne mogu da poraze Hamas. Da dalje palestinski narod, veći dio njih podržava i dalje Hamas, ima legitimitet i dalje. Čak ni njihov legitimitet nije ugrožen. Постои страв дека доколку Турција влезе во Газа ќе направи како со Идлиб. Они сметаат дека ќе ги обучи тие Хамас како во Идлиб, ХТС, што се не бои, да. И дека на исти начин би го префрлил истата стратегија во Газа и дека како што тргнале на Дамаск ќе тргнат на Јерусалим, тоа се нивни стравови. Oni se boje da izađu iz Gaze, da Hamas ostane u vlasti i da još plus na to dobiju turske trupe tu. To je strah veliki za Izrael da se to desi. A sve to Hamas ratovao 2 godine, izgubio preko 2.500 vojnika, nije uspio da porazi Hamas, dobio Turke tu blizu, sve to plus izgubio međunarodnu reputaciju. Danas nijedna država svijeta otvoreno ne podržava Izrael kao što to rade Sjedinjene Američke Države. A nekad je cijeli kolektivni zapad je podržavao Izrael. Danas je to samo Amerika, pa čak i unutar Amerike ima jako mnogo opozicije. Ljudi koji govore da se ne treba. Čak i desničara američki, koji su bili hardcore cionisti, danas govore da nije pametno ići u ovo za šta Izrael uvlači. Jer s jedne strane Amerikanci imaju problem Kine, moraju se baviti Bliskim istokom radi Izraela. Tako da ogroman problem se tu i Amerikanci napravili. Кога ја спомнав на Кина, ако може само малце сакав и за тоа да ве прашам накратко, Кина е присутна во Афганистан. Се обидува, значи, преку инфраструктура. Што е со Турција во Афганистан? Гледам сега дека пакистанско-афганистанските односи малце дојде до некое разладување, па Турција е тука повторно гарант. Значи, од Блиски исток на далечен исток. Како гледате на тие, да кажем, препукувања Пакистан-Афганистан, обидо Турција да ја смири топката? Pa ja se nadam da neće doći do sukoba između Afganistana i Pakistana i da Turci moraju tu da budu nekakav medijator. Međutim, Pakistan ima odlično odnose sa Turskom, čak turske diplomate to često kažu jedine 2 države
jedna od dvije države sa kojima nikada Turska nije imala diplomatskih problema, jedna od tih država je Pakistan. I oni imaju odlične odnose i mislim da je suludo uopće da se ulazi u taj sukob, jer Pakistan ima problema s Indijom, imaće sve veći problema sa Sjedinjenim Američkim Državama zbog njegove blizine sa Kinom, tako da Pakistanu definitivno ne treba nikakav sukob sa Afganistanom, niti Afganistanu treba nikakav sukob sa Pakistanom. Međutim, teško je kontrolisati te dinamike. Naročito južni Afganistan u kojem imate sada, odnosno to granično područje između Pakistana i Afganistana, s obje strane granica su paštuni i paštunska plemena. I tu sad ima ostataka raznih radikalnih skupina. Jedan dio toga je svojevremeno, da se razumijemo, bio podržavan od strane pakistanske obavještajne službe, jedan dio su podržavali Amerikanci, pravili tako dalje, jedan dio... ISIS беше присутен таму, нешто е проблем. Дури ISIS беше во Афганистан. Дури и ISIS беше присутен во Афганистан. И со нив има некакви проблеми. Tako je. To oni ubačeno od strane Amerikanaca, da oslabi Talibane. Jer kad su Talibani došli na vlast, kad su stabilizovali svoju poziciju u Afganistanu, ubačen je ISIL. ISIL se jednostavno pojavio u Afganistanu. Tako da se ISIL vrlo često instrumentalizira od strane američke politike. I to jasno mislim. Кратка вест, кога сме тука кај Кина, имаше една вест дека AIPEC, делегација на AIPEC го посети Тајван за прв пат од нивното формирање. Сега немаше детално многу информации што и како. Како го гледате тој, речам, Кина, Тајван, САД, САД? Можно ли е тука, затоа што знаеме дека AIPEC има голема улога на американската надворешна политика визави, нели, Израел? Дали е можно сега AIPEC да направи некакво влијание и нешто во Тајван и тоа да ја вклучи за прв пат Кина во некаков конфликт со Тајван, или затоа што знаеме дека де факто е моќно лоби кое влијае на многу процеси, или кој е вашето? Ko zna zašto su oni otišli? Vidite, Tajvan je najjači u čipovima. Izrael je također jak u čipovima. Možda su na toj osnovi otišli da pregovaraju. Нема за сега некаква тензија околу Тајван кој може да наговести некаков проблем, или? Pa ima Kina se obavezala, vlada Xi Jinpinga se obavezala da će do 2027. ili 2028. Biti spremna za invaziju na Tajvan. I oni ozbiljno tu računaju, jer Kina zna jednu stvar, da ukoliko sve dok ima Tajvan koji nije pod njegovom kontrolom direktnom, oni ne mogu biti supersila, jer nemaju otvoren prolaz na okeane. Jednostavno su zatvoreni. Njihov izlaz na more je zatvoren od strane Tajvana i sve dok je američko prisustvo tu u regiji, oni su u vojnom smislu samo regionalna sila, ne globalna. I oni jednostavno moraju da imaju Tajvan, onda Tajvan s druge strane ima razne tehnologije, koje ima obrazovano stanovništvo i tako dalje, tako da oni ozbiljno tu računaju na Tajvan, a znaju da Amerikanci imaju sve manje apetita i kapaciteta da brane Tajvan i da ratuju protiv Kine, zato što je Kina postala ozbiljna vojna sila. I Amerikanci, koliko Kinezi budu do kraja ozbiljni, Kinezima je tu najbitnija stvar da budu odlučni da idu do kraja. Ako budu odlučni da idu do kraja za Tajvan, a moraju dobro izvagati da li im se isplati biti do kraja odlučan za Tajvan, da li se to uopće isplati, moraju biti odlučni. U tom momentu, ako Amerikanci vide kinesku odlučnost, oni ne mogu, jednostavno ne mogu zaustaviti Kineza. Isto kao što nisu mogli zaustaviti u Južnom Kineskom moru. Jednostavno nisu mogli. Kad su vidjeli da su Kinezi odlučni, da su poslali flotu, da su bili spremni da brane ove otoke koje su napravili artificijalne svojom flotom, Amerikanci jednostavno morali povući. Jednostavno nisu mogli ništa uraditi. A slučajот кај со источен Туркистан, дали Кина има некакви стравови во случај на инвазија на Тајван, источен Туркистан, дека може да има некаков проблем? И Турција беше еден период доста гласна за правата на ујгурците, нели, да речеме тоа потекло на турците од Средна Азија и така натаму и тоа. Турција беше доста гласна еден период, сега како да ги стиша тие односи со Кина по прашање на правата на ујгурците, нели се зборуваше дека таму се врши геноцид, дека меѓутоа со почеток, мислам, на Олимписките игри, војната, инвазијата на Русија во Украина, некако тоа прашање за ујгурците како да спласна, иако тоа беше во центарот на вниманието во еден период. Дури број еден можеби во дел од западните медиуми и САД
ја критикуваа многу Кина по тоа прашање, сега нема ништа. Turci su malo stišali po pitanju Ujgura iz nekoliko razloga. Prvo, shvatili su da to kvari bilateralne odnose njima s Kinom, jer oni imaju trgovinu, zadnji put kad sam gledao je bilo skoro 30 milijardi dolara godišnje. I zbog ujgurskog pitanja od kojeg oni nemaju neke političke koristi, iako moralno su, ja ne sumnjam, oni na strani Ujgura, moralno, etično gledano, međutim, vizavi nekakve borbe za ujgursko pitanje, vidjeli su da jednostavno oni tu ne mogu pomoći ništa Ujgurima, jedino što mogu je pokvariti odnose sa Kinom, s kojima imaju ogromnu trgovinsku razmjenu, s jedne strane, a s druge strane, što je njima možda i bitnije u ovom trenutku, imaju saradnju po pitanju nuklearne energije, nuklearnih tehnologija, jer Turska još uvijek kaska u nuklearnim energijama, civilnoj implementaciji toga, ali jednog dana možda i vojnoj, ko zna. Tako da tu računaju ozbiljno na Kinu, računaju na Rusiju, i onda su shvatili da jednostavno moraju u drugi plan gurnuti ujgursko pitanje. S treće strane su vidjeli da su mnogi ujgurske organizacije pod kontrolom i patronatom Sjedinjenih Američkih Država. I da jednostavno Sjedinjene Američke Države koriste ujgursko pitanje ne zato što s njima u interesu status Ujgura u Kini, već isključivo da oslabe Kinu, odnosno da potaknu nekakav separatizam Ujgura protiv Kine, koji se na kraju obije Ujgurima o glavu, Ujguri na kraju nastradaju, a Kinu to ništa suštinski ne oslabi toliko. Tako da su oni jednostavno gurnuli u drugi plan to ujgursko pitanje. Vrlo pragmatično, mislim, što bi većina država uradila. Само малку, ако може уште кај Африка да се вратиме и Балканот и ќе привршуваме, ако ми дозволите, ако нема проблем. Судан, граѓански конфликт во Судан, гледаме вмешаност на Обединените Арапски Емирати од една страна, од друга страна повторно Турција, тука има своја улога. Како гледате на тој конфликт, на тие случувања таму? Pa tu se još jednom potvrđuje destruktivna politika koju vode Emirati, jer Emirati zapravo nemaju tu, evo Turska, može neko spočitati Turskoj zašto je ona vojno aktivna na tuđem teritoriju, to je legitimno. Može neki Sudanac reći zašto Turska uopće išta radi. Međutim, moralnija je ta pozicija iz razloga što Turska pokušava, makar je na strani vlade, i pokušava nekakav mir da tu održi. Da li ona ima interese? Vjerovatno ima. Jer je bila ova priča o Suakin, otok koji izlazi na Crveno more. Sudanska vlada je svojevremeno ponudila Turskoj, vlada, nije Turska to tražila, sudanska vlada je ponudila Turskoj da napravi vojnu bazu tu. Ona ima tu neki interes da izađe na Crveno more. Okej. Međutim, Emirati ono što rade, to apsolutno nema nikakvog moralnog opravdanja. Prvo što separatizam pomažu protiv centralne sudanske vlade. Drugo što koriste generala koji je pobio jako mnogo ljudi, civila, koji se odmetnu od vlade. I treća stvar što koriste plaćenike, kriminalce najčešće, iz Latinske Amerike, iz Afrike i tako dalje, da ratuju. I ti kriminalci, plaćenici ništa drugo ne rade nego što ratuju za pare, ubijaju ljude, siluju žene i tako dalje. Tako da nikakvog moralnog opravdanja tu nema Emirati. Njima je osnovni razlog zašto su uopće aktivni u tom ratu je da spriječe da Turska tu se pozicionira. Odnosno, razumije se kome je to najviše u ovom trenutku interes. Da. A тука исто и за Нигерија сега Доналд Трамп имаше една изјава со која зборуваше за геноцид и во Нигерија над христијаните. Сега одеднаш и тоа прашање го покрена Америка Доналд Трамп. Дали е тоа таму навистина се случува такви геноциди или некој одовлекување на јавноста од други геноциди? Што се Доналд Трамп ima, naravno, vidite, on često koristi i te neke populističke izjave. On pokušava prvo da kupi kršćansko stanovništvo kod kuće, jer se on predstavlja kao neko ko se bori za kršćanska prava. Druga stvar, tim želi reći da je za kršćane, ali da nije rasista, jer podržava neke crne kršćane. Jer ima tu kritiku da je rasista. Сега се сетил, интересно, сега се сетил на тие христијани. Тоа е исто и прашањето. Сега се сетил. Da. Ali ono što je bitnije od svega toga je da Nigerija ima jako mnogo nafte i da je u Africi i u Nigeriji Kina vrlo prisutna. Tako da Amerikanci pokušavaju i u Africi da se pozicioniraju, iako ja mislim da dugoročno oni u Africi nemaju neki veći interes, jer Trumpova politika je malo je čudna. On nekako
promoviše izolacionizam, ono America first, a s druge strane ulazi u nekakve sukobe od koji niko ne očekuje, mislim Nigerija, ili recimo ovo sa Venezuelom što radi. Naime, vi ćete vidjeti Amerikance danas da su svugdje prisutni, ali svugdje se i povlače, tako da je malo je nije balansirana vanjska politika Donalda Trumpa, iako se razumije što on tačno radi i čak mislim da bolju politiku Trump vodi od Bidenove vanjske politike. Da se razumije, koliko god on ludo zvučao, potezi su bolji nego Bidenovi. A opet s druge strane vidite da često skače iz pitanja na pitanje. Jer u američkoj politici jako je mnogo etničkih lobija, etničkih interesa. Sve države lobiraju u Americi i onda vrlo često tu i novac diktira i tako dalje. Tako da možda je neko od Nigerijaca i platio Donaldu Trumpu, jer s obzirom da ima jako mnogo nafte Nigerija, da par puta spomene Nigeriju i tako dalje, ali ne vidim da će išta ozbiljnije tu Sjedinjene Američke Države, da će slati trupe. Možda i hoće, možda će me to demantovati jednog dana, ali ne vidim razlog zašto bi on to trenutku radio. A кога сме кај лобирање лоби групи, дали мислите дека грчките лоби групи во Америка се моќни, па заедно со израелските можат да влијаат на Медитеранот? Дали Медитеранот станува некоја нова геополитичка арена, нели? Кипар го спомнавме. Grčki lobby je vrlo moćan. Kažu da je to drugi najmoćniji lobby poslije izraelskog, etnički lobby. Naime, otprilike 4 su najjačija etnička lobija. Prvi je izraelski bez premca, grčki, armenski i albanski. Albanski u zadnje vrijeme možda nije toliko, nije ni armenski, ova druga dva su još uvijek jaka. Iako i Arapi troše jako mnogo novca, Njemci troše novac, Turci također, Srbi su, recimo, Dodik je skinuo sa crne liste, upravo zbog toga. Hrvati, tako da nam svi u Americi troše novac, zato što je Amerika najjača država i svima interes. Međutim, grčki i izraelski definitivno su možda dva najjača, ne možda, nego sigurno dva najjača etnička lobija i Grci će definitivno igrati na tu kartu, da se uvežu sa Izraelcima, jer im je Turska tu zajednički neprijatelj. Definitivno hoće to. I grčki lobby je jedan od razloga zašto se otvorila u DDH-u, odnosno Aleksandropoliju, ogromna američka baza, kopnena, vrlo zanimljivo, kopnena baza, koja nam zapravo govori da je ona tu, da ukoliko se desi turska invazija na Balkan, da je zaustavi. I imaju dole ovu Suda Beju dole na Kritu, imaju ogromnu pomorsku bazu i imaju 4 mini baze gore u Bugarskoj, koje su joint venture zajedno, američko-bugarska baza. Tako da, šta će Amerikanci tu? Tik uz tursku granicu. Tako da su ti lobiji definitivno odradili svoj strani. I ja očekujem da će se Grci povezati, odnosno su već povezani s Izraelom. Pa gdje je bio Netanjahu kad je bilo bombardovano Tel Aviva? Bio u Grčku. Tako da, gdje najviše danas Izraelci ulažu novca i gdje najviše nekretnina kupuju? Na Kipru. Tako da definitivno Grci i Izraelci će tu zajedno raditi. A kога сме кај Балканот, Турција и Израел, може да постои некакви судирања, некакви интереси на Балканот и кои земји според вас би биле, да речеме, сфера на интерес каде израелските и турските би се... Grčkoj i Albaniji se sudaraju, definitivno, već s tim da u Albaniji postoji sudar Izraelaca i Iranaca, jer iranska opozicija vrlo jaka u Albaniji, a postoji ovi bektašije, odnosno što su napravili preko bektašija, tu Iran ima neki, odnosno, Sjedinjene Američke Države pokušavaju preko bektašija tako da Grčka, Albanija, a Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina također, jer vidite, Izrael pokušava da on zna da je strateška dubina pod navodnicima Turske, između ostalog su muslimanske zajednice na Balkanu. I oni pokušavaju tu da se pozicioniraju kako bi oslabili u njihovoj strateškoj dubini, odnosno kako bi Turskoj iza leđa došli, kako bi opkolili. On će definitivno ulagati maksimalni napor da budu prisutni tu na Balkanu. Među Albancima su također imaju određenog uspjeha, naročito ovim Albancima u Albaniji, među Hrvatima u Bosni i Hercegovini i hrvatskoj politici. S tim da je srpska politika to počela prepoznavati, vidimo da recimo Milorad Dodik, Vučić i ostali imaju pravo prisne odnose sa Izraelom i da vas podsjetim da je agencije koje koristi Vučić, PR agencija i agencije za savjetovanje su uglavnom izraelske agencije. Tako da Izrael je već prisutan tu. Ама Vučić verovatno ti agenции како малку да направи еден кикс по прашање на Турција. Прво ја критикуваше, спомна Отоманска империја
една критика кон Турција, па потоа се повлече Вучич. Како тој скандал со Турција, зошто се случи тоа според вас? Прво имаше жестока критика кон Турција, па после имаше како извинување дека тоа не извинење дека тоа не го мислел така, дека Bitna je Turska, vidite, Turska je, naravno ne treba je predimenzionirati, ali ona je sve prisutnija u regiji, jer Turska trenutno je jedna od rijetkih država koja može 200-250 hiljada vojnika mobilizovati za 24 sata spremna za rat. Ne samo da se pojave u kasarni da kažu, spremne za rat. To ne može ni jedna više evropska vojska. Rusija je mogla do ukrajinskog rata. U ovom trenutku nisam siguran više ni Rusija da može. U Evropi nema više ni jedne države, ako Tursku smatramo evropskom državom, koja može 250-300 hiljada vojnika spremne za rat sada mobilizovati. Plus, što ima jako mnogo plaćeničkih trupa u Siriji, u Libiji i tako dalje. Tako da svi to moraju tu realnost uvažiti. Prvi političar na globalnoj sceni koji razumije tu realnost, najbolje je Donald Trump. Pa Donald Trump, vidite kako govori o Erdoganu. Koliko sa poštovanjem govori o Erdoganu. Da. To je zato što je svjestan da Erdogan ima na terenu ljude, ima ekonomiju, ima vojsku, ima geografski položaj, on može ucenjivati Evropu preko migrantske krize. On ima trupe da mobilizuje vojsku. Plin i nafta sa Kavkaza i Bliskog istoka ide preko Turske. Tako da jednostavno to je realnost na terenu. I onda neki Aleksandar Vučić kada kod nas u narodu kaže kada prespava, pa se ujutro probudi i kad shvati šta je rekao, onda se izvini. Не само Александар Вучич, и Макрон, и целиот Запад, и сите медиуми кои критикуваат Турција, да речам, интервенцијата во Сирија од 2018-19, кој беа жестоки према Ердоган, сега сите зборуваат за како Турција ќе биде безбедност на Европа во случај на руска инвазија на НАТО, или сега сите гледаат спас во Ердоган и в Турција, или сега овие продажба на Eurofighter авиони, Британија, Франција веќе ги нема тие односи кон Турција, таа критика која имаше Макрон или германците веќе тоа, што значи дека сите веќе го прифаќаат Ердоган и Турција во Европа посебно, што рековте, веројатно се огледале или на Трамп или сами себе сватиле заради заканата од Русија дека Турција е, вие рековте регионална, макро во почеток регионална. Makroregionalna jer, mislim, ima svoje baze i vojno prisustvo od Somalije do ovde Butmira u Sarajevu. I ne znam, od Libije do Katara. Mislim, veliki je to potez, nije to jedna regija, to je više regija. A za regionalna sila тоа može da kažeme ili ne? Pa ja je zovem makroregionalna, zato što je u više regija prisutna. Globalna nije. Samo regionalna mala nije, ali je zato makroregionalna. Nešto poput Rusije. Rusija će u više regija utjecajna. Русија сметате дека е се уште во таа супер, да речам, или и таа премина во макрорегионална сила после Украина? Русија е макрорегионална, jer je u istočnoj Evropi prisutna, na Kavkazu, u centralnoj Aziji, na Pacifiku. To su već 4 regije. Ima prisustvo vojno, prisustvo ima и економско, и политичко, и културно. А дали сметате, еве со Македонија може би привршиле? Македонија е земја членка на НАТО од 2018-17. Дали сметате дека Македонија би требало, значи, геостратешки, геополитички, да има дипломатска некоја поблиска стратегија кон Турција, како две НАТО членки, од една страна, од друга страна Македонија, која има една добра популација на муслиманско население. Има албанци, има турци, има бошњаци, има торбеши, а од една страна има проблеми со речиси, да не речам сите, вака сега таа ги затоплува односите со Грција, нели преспански договори, има некакви обиди со Бугарија, сепак црковното прашање се уште е на маса со Србија. Со Албанија може, ако Албанија влезе во Европска унија или ја премине Македонија да поставува нови услови тука, па може пак да се јават некои тензи, некои судирања, а со Турција Македонија нема никакви проблеми, мислам дека и Турција ја гледа пријателски Македонија, Турција, меѓутоа на ова стратешко ниво Македонија и Турција немаат, да, тие не се нас, мислам, како САД стратешки сојузник, меѓутоа нема, на пример, ова што спомнавте вие, база во како база во
во Косово, во Босна или во Македонија не постои такво нешто. Дали такво нешто, например, би гарантирала поголема сигурност, безбедност за Македонија според вас, заради овие околности кои ги спомнав? Pa bi, mislim, da ne znam, imali potrebe s obzirom da je Makedonija NATO članica. Kosovu imaju turska vojska, Bosna i Hercegovina ima turska vojska, ali ni Bosna ni Kosovo nisu u NATO. Vi u momentu kada uđete, iako ima recimo u Albaniji baza mala, pomorska, međutim, ona je nekako više pod kišobranom NATO-a. Vi u trenutku kada uđete u NATO, onda nema potrebe da ima da neka NATO članica ima bazu na svom teritoriju, osim ako to nije isključiv interes te jedne partikularne države, kao recimo što Sjedinjene Američke Države godinama držale u Njemačkoj bazu, pa se pomjerili u Poljsku. Sad, ja ne vidim da je mir toliko ugrožen na Balkanu, da ima potrebe da se toliko baza pravi na Balkanu, mada dugoročno... Imaš i nekakvi sojuzi, Kosovo, Hrvatska ili Bugarija se spomnува тие nekakvi nekakvi sojuzi na Balkanu, nešto... To se spominje... Mislim, da. Hrvatska igra vrlo štetnu politiku. Ima vrlo štetnu politiku na Balkanu. Ona se pokušava više sa Albancima uvezati. I tu malo igraju na katoličkoj liniji preko Edija Rame. S obzirom da on jača tu katoličku poziciju u Albaniji. I to se malo reflektovalo i na Kosovo. I onda Hrvatska pokušava... To je više neki antisrpski savez, otvoreno možemo reći. Mislim, ono što zajedničko povezuje, zajednička tačka Albanaca i Hrvata je da su imali 90. godina rat protiv Srba. Tako da je to više na toj nekoj osnovi, međutim nisam siguran ukoliko stvarno dođe do nekog rata, iako ne vidim da bi ga moglo tako brzo biti. Ne vidim da li bi to uopšte bilo funkcionalan savez. Ne bi Albanci zbog Hrvata ginuli, niti bi Hrvati zbog Albanaca ginuli. Osim ako nisu u istom trenutku napadnuti od istog neprijatelja. Tako da... Дали не дај Боже во некаква војна сметате дека Турција за разлика од 90-тите би имала поголема улога на Балканот? Заради сите овие? Mislim da bi bila mnogo proaktivnija, mnogo angažovanija, čak i vojno. Mislim da čak na nivou Libije da bi bila angažovana. Jer, mada opet sve to zavisi od drugih okolnosti, zavisi prvo od Amerikanaca, koliko bi oni bili angažovani, koliko bi oni bili... Kako da se povleku, a Britanci kako da se... Ako bi se Amerikanci povukli, definitivno Turska bi tu bila najangažovanija. Britanija nisam siguran. Bi možda nešto malo nešto... Дипломатски сега гледам дека Америка е на некој начин малку повлечена од Балканот. Jest. Повлечена со Доналд Трамп, ама дека Британија се обидува, зашто имавме ние некој договор Македонија со Британија, и дека Британија тука се обидува, а втора сила би била Турција, значи, според вас. Pa vidite, diplomatski može, trenutno snaga Zapada na Balkanu je upravo u toj diplomatiji. Dobro, oni imaju svoj sigurnosni aparat pozicioniran uglavnom američki, kišobran taj sigurnosni. Međutim, ukoliko bi se desio neki rat, ne daj Bože, regionalni, u tom slučaju Turska definitivno bi možda čak bila i broj 1. Mada opet to zavisi kako bi se Rusija i Amerika postavile, ali ukoliko bi Rusija ostala angažovana u Ukrajini, ne bi mogla biti toliko angažovana na Balkanu, osim što bi nešto malo plaćenika možda poslala, ovih Wagnerovaca i tome slično, a ako Amerikanci ne bi bili zainteresovani, u tom slučaju definitivno Turska je ta koja bi bila tu broj 1. Evropske države nemaju kapacitete ni da ginu, ni da mobiliziraju dovoljan broj vojnika da ratuje u jednom takvom ratu. To se pokazalo čak i 90-ih, kada su mnogo bolje stajali, jer su tek bili izašli iz hladnog rata, bili su naoružani do zuba, a još uvijek su imali relativno mladu populaciju, još uvijek nije bilo toliko migrantske populacije, još uvijek su bili bijeli kršćani Evropljani, većina, 90% u svim državama najmanje. I u tom trenutku nisu bili spremni da ginu. Kamoli danas, kada je u većini evropskih država bijela populacija ispod 70, bijela kad kažem mislim na Evropljane domicilni. U Njemačkoj je po zadnjem popisu etnički Njemci, pravi Njemci, ispod 70%. Jako staro stanovništvo, preko 40 godina je prosjek godina i nemaju funkcionalne armije. Tako da oni kad bi htjeli da ratuju, oni više ne mogu ratovati. Evropa će biti vrlo zanimljiva za prat u budućnosti. Ja ne znam u šta će Evropa prerasti, ali definitivno za jednu generaciju, čak ne više od toga, ćemo imati Evropu koju nećemo moći prepoznati.
Во насока на десен национализам, исламофобија или Pa нешто mislim друго? da će rasti, ali evo i da odluči u ovom trenutku da istiraju muslimane i ostale migrantske zajednice. I zato vam treba vojska. Kako će to uraditi? To je, ne znam. Evropa je u vrlo teškoj situaciji. Evropi Može treba biti. mlada populacija. Oni moraju, Evropljan mora jednu stvar uraditi. I to kad riješe, to će, odnosno to kad urade, to će im riješiti sve ove probleme, a za to rješavanje problema treba malo vremena. Evropljan moraju lifestyle promijeniti. Lifestyle, način na koji žive. Moraju praviti djecu i moraju se vratiti nekim svojim priješnjim vrijednostima. Naime, ovaj liberalizam koji oni zagovaraju ih je uništio u svakom smislu. I kada počnu jačati, odnosno kada počnu jačati porodicu i populaciju ponovo mladu proizvoditi, tako da kažem, morat će sačekati generaciju dvije da budu funkcionalni. Oni sa ovim lifestyle-om kako žive, oni će kao civilizacija, kao društvo nestati. Pitanje vremena. Može to trajati 50, može 350 godina, ali je pitanje vremena kada će sa ovim lifestyle-om nestati. A ovakva Evropa s ovakvom Prerastu nešto drugo. To ja često kažem ovim Njemcima, vi ćete za jednu generaciju ćete ličiti na Italijane. A da li je možno Evropa s ovakov lifestyle da ja brani Ukrajina od Rusije? Ne može. Definitivno ne može. Zato što се зборува дека Германија полека почнува автомобилската индустрија да ја пренаменува во воена индустрија. Tu su i Kinezi tu su od Kineza izgubili bitku. Autoindustrija Njemačka je izgubila bitku protiv Kineza. Значи не постои начин Европа да влезе според вас, не е спремна во конфликт без подршка на САД со Русија сама да направи некој безбедносен vojska, aparat. Vidi, može ona napraviti, ali to neće biti adekvatan odgovor. Najbolji pokazatelj gdje stoji Evropa u sigurnosnom smislu je bila onih mjesec dana prije ruske invazije na Ukrajinu. Kada su govorili, nema šanse da Rusija napadne. A Amerikanci su i mjesec dana govorili napašće. Mi imamo informacije napašće. On su govorili nema šanse da napadne. I napali. To vam pokazuje gdje stoji sigurnosni aparat u Evropi. Birokratiziran, nefunkcionalno. Jer vidite, vojska da bi bila efikasna, ona mora ratovati. To isto kao auto koje držite u garaži, nikad ga ne upalite. Auto se mora voziti da bude funkcionalno, jer modemo akumulatoru, sve mode. Tako da Evropa koja nije ratovala 70 godina. Hrvatska čaka vojen rok da vrati сега. Hrvati oni računaju na dronove, na robote, ali ne donose roboti pobjedu. Ipak čovjek mora boots on the ground, to se mora desiti. Dok ne siđe čizma na zemlju, vi niste pobjedili rat, vi možete uništiti. Evo isto Gaza, oni su uništili Gazu, ništa nema u Gazi, ali ne može izraelski vojnik da ostane u Gazi. I to automatski nije pobjeda. Да, мека моќ треба на крај. Па тоа е, русите, дека спомнавте американците месец дена зборуваа за дека Русија. Не месец дена, тоа 6 месеци, секој кој разбира руски и ги прател руските медиуми, тој знаеше дека Русија ќе интервенира, затоа што јавното мнение преку пропаганда веќе во Русија беше толку исправно дека тоа е нацистичка земја. Нели во тоа време се уште беше Русија присутна во Сирија, значи на исто ниво Украина беше демонизирана во медиумите исто како Сирија и тоа беше очигледно дека Русија ќе направи таа инвазија. Професоре, ви благодарам многу, час и 30 минути скоро. Се надевам дека повторно ќе разговараме на некои теми, дека кога ќе има нешто актуелно ќе ми бидете повторно гостин. И се надевам дека во Македонија публиката ќе ве запознае и вас, и вашите интервјуа, и дека ќе има што да се вака користиме во диалог, во разговор, нека доста е само српски и хрватски, вака една страна слушаме, а немаме вакви... 80% разумием онда могу контекст. Да. Немаме ние од Бугарија нема аналитичари, слабо од Грција нема, со албанците не се разбира, се е нешто српско, хрватско, а од Босна вака не сме имале вака гости, не сум видел, така да ми е баш драго и чест и мило што ви имам се гости. И мене е баш било драго и задоволство и драго ми ви сте саговорник кои разуме овие теме, кои може пратити ово и знате, и сами, и у бит питате ствари кои ме знате, але ето ради гледалца.
I meni je zadovoljstvo uzgled da vam kažem, Makedonija je jedna od omiljenih država na Balkanu, zato što ima vrlo sličnu sudbinu kao Bosna. I nekako vidim da smo tu vrlo slična i Makedonci prije rata dok su svi bili u Jugoslaviji, nekako su uvijek Bosanci volili Makedonci i radi dobre muzike, dobre hrane i kao ljudi. Makedonci su uvijek. Mnogo mi je milo i se nadevam se gledame povtorno ovo neka druga emisija, drug podcast. Ako Bog da, biće.